snage. Non è questo, l'altro integrisani però i questo strano consiglio ucraino e globale snarne unie i matti uvedi u vecino i uno sazio euroscopavano. Čak neizvjestan uspon desnih populističkih partija, koje ipak nisu dobile podršku kako su očekivale, ne može dovesti u pitanje ovu očiglednu činjenicu. Obzirom na to su Evropska narodna partija i Progresivna alijansa socijalista i demokrata osvojili najviše mandata, a da liberali i zeleni podržavaju širenje Unije. Ne očekujemo značajniju promjenu kada je u pitanju politika proširenja. Kada će proevropske političke snage, one koje se zalažu za integrisanje u Evropu i blisku saradnju u cilju kreiranja globalno snažne unije, imati ubedljivu većinu i u novom sazivu Evropskog parlamenta. Čak neizvjestan uspon desnih populističkih partija. Otvorio je, vidiš stranicu, ali čita, gleda, neće peći, on, gledaj ga, izgubio je potpuno. Gledaj ga. Jo, on nešto nije štim u redu. Kada je hipnotisan. Pać. Jo ga, to on neće tano gleda, vam on neće. Obzirom na to su Evropska narodna partija. Glumi, vidiš, kao otvorio list ovo. Progresivna alijansa socijalista i demokrata osvojili najviše mandata. To je ovo štita, vidi ga. Otvorio list. A gleda, neće peći, ko znači gleda, vidi. Oni podržavaju širenje Unije. Dibidus! Ne očekujemo značajniju promjenu. E, sad je spustio, vidi. Pitanje politika poširenja. I kao ono, e. Iako nas još uvijek dijela je mjeseci.